بسم الله الرحمن الرحيم. Draga braćo, Allahovi robovi, Surja Ankebut, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar svih svjetova kaže: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Utlu ma uhije minal kitabi wa aqimis salat. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Govori i kazuj ono što ti se objavljuje u knjizi i obavljaj molitvu, jer zaista namaz sprečava od ružnih dijela i razvrata, i to je najveća pokornost i najveća poslušnost Allahu i najveći zikr. Allah zna ono što vi činite. Današnja hutba je u cilju podsjećanja mene i sviju vas na našu najveću obavezu. Na obavezu koju svakodnevno obavljamo, nadam se svi ovdje, ali kako je obavljamo, o tome ćemo popričati, inšala, i to ćemo spomenuti. Današnja hutba govori o namazu, govori o temelju na koji se nadograđuje sve ostalo u islamu. Govori o temelju bez kojeg nema kuće i bez kojeg nema pokrivanja. Kao što kad se gradi kuća, gradi se od temelja, a na kraju dolazi crijep i pokrivanje, tako isto u islamu. Islam je jedna velika kuća i ne može se pokriti crijepom ili voditi džihad u prenesenom značenju ako se ne postavi temelj. A taj temelj je ispravno obavljeni namaz. Namaz koji će Allah subhanahu wa ta'ala primiti. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko želi sresti Allaha kao musliman i da Allah sretne njega, neka pazi na svojih 5 dnevnih namaza. I kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu: namaz u džematu je zaista bolji za 27 puta od namaza koji se obavi pojedinačno. U Tepeku na Lejih prenosi se od Ibni Omara radijallahu anhuma. Draga braćo, koliko nas klanja namaz i o čemu mi u namazu razmišljamo? Gdje su naše misli usredotočene u namazu? Šta nam je pred očima dok klanjamo? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na svojoj smrti zadnje riječi koje upućuje ljudima i umetu i svima koji će doći poslije njega su: namaz, namaz, pazite na namaz i ono što je u vašem posjedu, što je u vašem vlasništvu. Zadnje riječi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a prvo za što će se odgovarati na sudnjem danu, prvo za što će ljudi polagati račun, pa kaže se u hadisu: ako namaz bude ispravan, bit će ispravna sva ostala djela. Ako namaz ne bude ispravan, neće biti ni ostalo ispravno. Čovjek kada dođe pred Allaha, traži će se prvo da se položi račun za namaz. Ako ne bude bilo dovoljno namaza i ako bude bilo propusta u farzovima, traži će se i gledat će se da li ima suneta da se nadoknade farzi. I tako će polagati račun. Pa onaj ko položi račun, blago njemu. Ko ne položi račun, propast će prizivati. Kaže su hadisu, kada se završi polaganje računa i kada se završi obračun, da će reći meleki: Fulan ibn Fulan je danas obradovan radošću, poslije koje više nema tuge ni žalosti. Znači čovjek, sin tog i tog, je obradovan radošću i nema više za njega tuge ni žalosti. Za onoga koji ne bude položio račun, čiji namaz ne bude potpuni, čiji namaz bude manjkav, koji dok klanja razmišlja o ekonomiji ili trgovini, ili razmišlja o krompiru i usjevima, reći će se: Fulan ibn Fulan, sin tog i tog, je danas ražalošćen tugom poslije koje više nema sreće i radosti. Zaista, braćo, zaista namaz razdvaja munafika i mumina.
Namaz razdvaja između munafika i mumina. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suratu Nisa, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Zaista munafici žele Allaha prevariti, a Allah će prevariti njih. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Kada ustaju na namaz, kada se dižu, lijeno se dižu. Lijeno se dižu i klanjaju samo da bi se ljudima prikazali, samo da bi ih ljudi vidjeli. Allaha gotovo da ne spomenu. S ovim ajetom, u vezi sa njim, ide i hadis u kojem kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je sabahski namaz u džematu težak za munafika i da je osobina munafika ispuštanje sabahskog namaza u džematu. Svako od nas neka se sada upita, kada klanjamo namaz, šta u stvari radimo? Ili klanjamo namaz, ili pravimo trgovačke planove, ili razmišljamo o porodici, opskrbi žene i djece. Koliko ljudi klanja i 50 i 60 godina nikada nisu osjetili namaz. Nikada nisu osjetili slast namaza i slast srce. Wallahi ima ljudi, klanjaju čitav svoj život, 5 vakata dnevno, često su u džami, odu na dženazu. I kada vide kako se mejt spušta u zemlju, kažu Wallahi, ko će ovo živjeti? Nije to moguće. A klanjaju namaz. Ili ima ljudi koji padaju Allahu redovno na srcu, a kažu, je li Allah, neuzu billah, dovoljno javi da savlada Ameriku. Takvi ljudi nikada nisu osjetili slast namaza. Nikada nisu osjetili slast sežde. Wallahi, kada čovjek stane pred Allaha, kada stane da klanja namaz, kada donese nijet u srcu i kada kaže Allahu Akbar, kada kaže Allah je najveći, rekao je krupne riječi. Posvjedočio je nešto vrlo krupno. Biće odgovoran za to na sudnjem danu. Ora kada kaže Subhaneke Allahume, wa bihamdike wa tebareke smuk, wa ta'ala jadduke wa la ilaha gajru, govori krupne riječi Wallahi. Zatim čovjek kaže A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kada kaže ove riječi, kada donese prvi takbir, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala naredi melekima da razmaknu, odnosno da sklone zastor između njega i njegovih robova, odnosno između njega i njegovog roba koji mu se klanja. Sklonio se zastor, tada te Allah gleda i Allah te tada čuje. I budi svjestan toga. Stao si pred gospodara svih svjetova kojim će se vratiti i polagati mu račun. Allah te tad gleda. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kada čovjek donese početni tekbir, sklonite zastor između mene i mog roba. Ako se okrenu namazu, vratite ponovo zastor. Čovjek kada kaže u dubillahi ne šetan rađim, traži utočište kod gospodara svjetova. Onaj ko Allaha čvrsto vjeruje, kad zatraži utočište od gospodara svjetova, on osjeti Allahu u blagodat i više ga ničega nije strah. Više ga ničega nije strah. Stupi u namaz i uči fatihu. Wallahi, braćo, fatiha. Fatiha je svjetlo koje je objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu se kaže da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, objavljena su mi dva svjetla koja niko drugi od poslanika i naroda prije muslimana nije imao. Ta dva svjetla su sura Fatiha i zadnja dva ajeta sure Bekare. I bez Fatihe nema namaza. I kada čovjek kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, stupio je u razgovor sa svojim gospodarom. Stupio u razgovor sa svojim gospodarom i čeka odgovor od njega. Kada kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala kaže zahvaljuje mi moj rob. Zahvaljuje mi moj rob. Zatim čovjek kaže Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala mu odgovara i čovjek čeka odgovor u namazu. Allah subhanahu wa ta'ala mu odgovara i kaže pohvaljuje me moj rob. Hvali me moj rob. Zato, braćo, nemojte klanjati namaz brzo. Posebno nemojte Fatihu brzo učiti. Nemojte se natjecati kao što se to radi u Ramazanu. Od takve Fatihe ćete imati samo kaznu i nikakve nagrade. Kada čovjek kaže Maliki jeumiddin, priznao je sudnji dan,
priznao je da će Allah subhanahu wa ta'ala biti gospodar tog dana, sudnji dan. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kako ćete se sačuvati dana ako ostanete nevjernici, dana koji će djecu činiti sjedom. Dana koji će djecu činiti sjedom. Kada se svi stanovnici zemlje, a danas ih ima 6 milijardi, prije nas koliko je bilo, Allah hvala, poslije nas koliko će biti, Allah samo zna. Kada se svi oni postroje pred Allahom, kada bude stanje tako da će žene i muškarci biti goli, izmiješani, iz prepletenih ruku i nogu, kada nikome njegova strast neće pasti na pamet, tada će dijete posjediti od silnoga straha i glava, i noge, i ruke. Zbog čega? Reći će se Ademu. Naredit će se Adem, onaj selam, prvom čovjeku, od svih nas, od čovječanstva, da od 1000 ljudi koji su se postrojili i koji su došli na obračun, da od 1000 ljudi 999 izabere za džehennem, a samo jednog za džennet. Samo jednog za džennet. Pa kada Adem alej selam krene i kada počne brojati 1, 2, 3, 4, 5, kada dođe do djeteta, dijete će posjediti od silnog straha. Zašto Allah subhanahu wa ta'ala ovdje navodi dijete? Zato što dijete je bezgriješno. Dijete nema grijeha. Nije mu naređen namaz. Ali će od cijelog straha pred Allahom posjediti. Komplet. Šta da očekuju ljudi i žene? Šta da očekujemo mi kojima je naređen namaz? I oni koji se prema namazu odnose nehajno, koji ne mare za svog gospodara, šta da očekujemo mi? Kada bude takvo stanje na sudnjem danu, u hadisu koji bilježi Hafiz al-Bazar i Bejheki, doći će skupina šehida. Od tri skupine šehida, treća skupina, koja će izaći pred Allaha sa sabljama, okačenim od svoje vratove sa kojih će kapati krv. Kada svi narodi budu u strahu, kada budu klečali na svojim koljenama i iščekivali šta će biti sa njima, doći će skupina koja će ponosno hodati među njima i koja će im se skloniti. Reći će im se, sklonite nas da prođemo. Mi smo se na Allahovu putu borili životima svojim i imecima svojim. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha, čak i Ibrahim alejhi selam i svi ostali poslanici će im se stvoriti, upoznati sa veličinom njihova prava kod Allaha dželešanu. Pa će im Allah subhanahu wa ta'ala izgraditi minber od nura na koji će sjesti i posmatrati obračun. Silazit će samo na mjesto obračuna da se zauzimaju za svoje rođake. A vi znate da jedna od 7 blagodati šehida, da će imati priliku samo on da se zauzima za 70 rođaka i svoje familije, svoje porodice. Kada čovjek kaže Maliki Jeumidin, Allah subhanahu wa ta'ala mu kaže, veliča me moj rob. Hvali me moj rob, pohvaljuje me moj rob i veliča me moj rob. 3 puta je pitanje za svakog od nas, za svakog mumina, da ga Allah nazove robom. Ovdje se pod riječu rob ne misli nešto malo i sitno. Allah subhanahu wa ta'ala je najvećeg čovjeka koji ikada hodio zemljom i poslije kojega nikada neće bolji biti. Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nazvao robom kada kaže huvallazi yunzilu ala abdihi, on je onaj koji objavljuje svom robu. Allah subhanahu wa ta'ala naziva čovjeka robom. Poslije ovoga mumin koji klanja namaz i razmišlja o svom gospodaru izgovara riječi koje su suština stvaranja, koje su tajna stvaranja svih nas, koji su odgovor na pitanje zašto smo stvoreni, zašto smo ovdje i zašto ćemo umrijeti. Čovjek govori i jake na'budu wa jake nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Ovo su riječi u kojima se sadrži najveći cilj i najveće sredstvo. Najveći cilj da se obožava samo Allah dželešanu i najveće sredstvo da se samo od Allaha traži pomoć. Da se pomoći traži samo od Allaha. Najveći cilj i najveće sredstvo. Neki alimi, dio uleme kaže da je Allah subhanahu wa ta'ala objavio 100 knjiga. Da je tih 100 knjiga svedeno i skupljeno u 4 najveće. Teurat, Zebur, Inđil i Kur'an. Da su ove 4 skupljene samo u Kur'an. A da je suština Kur'ana Fatiha. A da je suština Fatihe ajet ijake na'budu wa ijake nasta'in. Znači, vallahi, braćo, zbog toga smo svi ovdje.
Zbog toga smo svi na zemlji. Zbog tevhida i obožavanja Allaha Đelešanu. Kada čovjek prizna ovo Allahu Đelešanu i kada mu kaže isključeno ijake na'budu wa ijake nesta'in, Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan kaže traži od mene šta hoćeš. Traži od mene šta hoćeš. Šta traži rob? Ili traži auta i kuće, vile i žene? Kaže rob, ihdina sirata mustaqim. Kada Allah kaže traži šta hoćeš, kaže ihdina sirata mustaqim. Uputi nas na pravi put. Uputi nas na pravi put, iskreno Allah. I doći će uputa. Doći će uputa. Sirata alladina namta alejhim. Na put onih koji vas je svoju milost darovao. Na put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Na put vjerovjesnika prije njega. Na put šehida. Na put ashaba. Gajril nagdubi alejhim velad darin. Amin. A ne na put onih. Ne na put onih koji su na sebe svoju sržbu izazvali. Na koji se rasrdio i koji su zalutali. Ne na put Jevreja i kršćana. Ne na put šetana i njegovih stepenika, ne na put munafika, ne na put onih koji nisu izdržali teret i težinu i lahkoću i slast Allahove vjere, pa su bili sa nama i otišli su odavde kada se Allah sačuva toga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ملك الحق المبين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دراغا براتشو الله ربوي ابن القيم رحمه الله popitanju namaza i ljudi koji klanjaju namaz podijelio ih je u 5 skupina i dobro pazite i razmišljajte u kojoj se skupini nalazi svako od vas. Podijelio je u 5 skupina, a za prvu skupinu kaže da su to oni koji ništa ne upotpunjavaju od svog namaza. Niti abdest, niti ruknove, niti srđu, niti ruku, niti kija, niti učenje Kur'ana, ništa ne upotpunjavaju, a tu su i klanjaju. Prvo od abdesta. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za ovakve وَيْلُ لِلْأَعْقَابِ مِنَ النَّارِ teško petamo džehennemske vatre. Za one koji ne potpunjavaju ni obdes, teško petamo džehennemske vatre. I vallahi doće na sudnji dan, doće na haud bravo poslanika sallallahu alejhi ve sellem ljudi koji će imati otiske od abdesta. I kada će pomisliti da će se naći sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, da će se sa njim zagrliti i rukovati, bit će vraćen od njega. Pa će se reći moj umet, reći će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, reći će meleki, odgovorit će i ne zna šta su oni radili poslije tvoje smrti. I za druge će reći, oni nisu prali pete kada su uzimali abdest i nisu potpunjavali pranje peta. I zbog toga će ljudi vraćeni biti sa hauda. A kamo li šta mislite za one koji rade najteže harame i koji čine bidate uporno, novotarije, ne stideći se toga i ne želeći to da promijeni. Druga skupina su oni koji upotpunjavaju abdest, ali u svom namazu nisu uopšte prisutni. U svom namazu razmišljaju o svim stvarima, samo ne o Allahu Đelešanu. Wallahi šetan čovjek u namazu donese stvari koje mu nikad van namaza ne donese. Nikada mu van namaza ne padne na pamet stvari koje mu padne u namazu. Treća skupina su ljudi koji klanjaju namaz i upotpunjavaju i abdest i ruknove, ali se čitav namaz bore sa šetanom. Čitav namaz pljuckaju na stranu, pljuckaju na lijevo rame po 3 puta i čitav se namaz bore sa šetanom, namaz im je u znaku borbe sa šetanom. Četvrta skupina su oni koji upotpunjavaju abdest i ruknove i namaz klanjaju alhamdulillah. I peta skupina su poput četvrte skupine, samo što su oni svoje srce u namazu stavili ispod arša. I oni klanjaju namaz kao da vide Allaha Đelešanu. Pa kaže Ibn Kajim rahmehullah. Prva skupina će od svog namaza imati samo kaznu. Će od svog namaza imati samo kaznu. Navešimo jedan primjer. Sjetite se braćo Ramazana i kada se klanja po džamijama, na što liči ta teravija? Teravija znači odmor. Teravih namaz znači namaz u kojem se čovjek odmara.
Wallahi, naša teravija je zamor. Tu se čovjek zamara. Tu se čovjek zamori i ništa od takvog namaza čovjek nema. Ništa. Druga skupina. Skupina koja je potpunila abdest, ali luta u svom namazu i razmišlja o svemu drugom, samo ne o Allahu, je skupina koja će zbog svog namaza imati obračun. Imaće obračun iako klanjaju namaz. Treća skupina je skupina koja će zbog svog klanjanja namaza imati nagradu, ali će prije nagrade imati obračun sa Allahom Dželešanu zbog šubhi koji im se obacuju i koje prihvataju i zbog njihove borbe sa šetom u toku namaza. Imaće obračun sa Allahom, ali se nadati nagrade zbog njihovog namaza, zbog njihovog klanjanja. Četvrta skupina su oni koji će imati nagradu. Imaće nagradu kod Allaha Dželešanu. A peta skupina su oni koji kad klanjaju namaz kao da su svoje srce stavili ispod arša i kao da Allah subhanahu wa ta'ala vide, oni će imati nagradu i Allahu bliskost. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od pete skupine klanjača namaza i da nas učini od skupine šehida koja će izaći pred Allaha sa sabljama okačenim od svoje vratove za koji će kapati krv, koji sa svojim životom i svojim imetkom borili na Allahovom putu, želeći da Allahova riječ bude gornja, a sve ostalo ispod toga. Allahumma ihdina fiman hadayt, wa afina fiman afayt, wa tawallana fiman tawallayt, wa barik lana fiman a'tayt, inna sharra ma qadayt, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk. اللهم انصر الاسلام وعز المسلمين اللهم انصر الاسلام وعز المسلمين اللهم انصر المجاهدين وعز المجاهدين اللهم انصر الجهاد وعز المجاهدين اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم انصر الذين يقاتلون ويجاهدون في سبيلك في كل مكان اللهم انصرنا على اعدائنا واعدائك اللهم انصرنا على اليهود والنصارى اللهم انصرنا على الشيوعيين والمنافقين اللهم انصرنا عليهم إنك أنت خير الناصرين لا إله إلا أنت يا رب العالمين قل قولي هذا استغفر الله لي ولكم وأقيموا الصلاة